Novim zakonom o budžetu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine ukinuti su amandmani zastupnika u Skupštini, te se težilo ka transparentnijem dijeljenju javnih sredstava putem javnih poziva. Međutim, ukidanjem sredstava za rad, suštinski je onemogućeno financiranje pacijentskih i invalidnih udruženja, od kojih mnogi nisu u stanju napisati projekat poput slijepih i slabovidnih te distrofičara, navedeno je na današnjoj preskonferenciji u fojeu Doma kulture Brčko, koju je organizovalo nekoliko brčanskih udruženja. Iako je napravljen novi sistem, bez obzira na projekat i njegov kvalitet, pojavi se lista udruženja koje će dobiti sredstva, bez obzira šta su predali. Isti princip, drugačiji sistem, naglašavaju. Ko će jednom udruženju, poput distrofičara, poput multiple, poput ne znam nija kojih udruženja, kojima nema ko pisati projekte, ko će njima pisati projekte? I ako ne napišu projekat, znači da se trebaju ugasiti. Čak određene države preuzmu i implementiraju naš projekat, a mi ovdje imamo nekompetentne ljude koji su zaduženi za to da ocjenjuju projekte. Kazali su i da kriterijumi nisu dovoljno regulisani, taj je ostavljen prostor za manipulacije. Mnoga udruženja neće moći platiti ni osnovne troškove. Projektna dokumentacija koja pristiže otvara se netransparentno. 14 godina mi se borimo tražeći prostor, tražeći da budemo udruženje od značaja za interes građana. Distrofičari zbog prirode bolesti nisu mogli da završe školu, tako da nemaju iskustva da prave projekte. Udruženje distrofičari su sa najvišim tjelesnim oštećenjem. Znači, najviše nas ima u kolicima i sve teže i teže hodaju, tako da nama trebaju volonteri. Rješenje je jednostavno, kažu, odvojiti pacijentska i invalidna udruženja koja su od vitalnog interesa od udruženja koja su nastala iz hobija.